svega srdačno da vas pozdravim. Ovdje smo na samoj granici administrativne teritorije Barske i Ulcinske opštine i ako je jedan put u saobraćajnoj mreži crnogorskih puteva zaslužuje epitet puta prijateljstva ili jedinstva, to je upravo ovaj regionalni putni pravac R29. Danas smo čuli i od ministarke saobraćaja, ali i od mnogih političkih partija da su u prethodnom periodu svi oni dali određeni doprinos za početak realizacije ovog vrlo značajnog projekta i ja im se svima zahvaljujem, ali upravo moram da uputim najveću zahvalnost ovim ljudima ovdje prisutnim, lokalnom stanovništvu i nikako da ne zaboravimo našu dijasporu koja nas je toliko godina opominjala da krenemo što prije u realizaciju ovog projekta. Ovaj put definitivno znači život, ali ovaj put znači i ostanak i opstanak, ali znači i povratak. Prvi konkretni koraci su napravljeni 2019. godine kada je nastupila prekategorizacija do tada lokalnog putnog pravca u regionalni putni pravac koji je dobio službenu oznaku R29. 2020. godine opština Bar i opština Ulcinj su zaključile poseban sporazum s Upravom za saobraćaj gdje smo se kao lokalne uprave obavezali da ćemo obezbijediti sredstva za eksproprijaciju zemljišta, što smo i učinili, a sa druge strane dali maksimalan doprinos prilikom poslednjih faza projektovanja ove trase koja će zasigurno omogućiti lokalnom stanovništvu kvalitetnije uslove života, našoj dijaspori da se češće vraća svom rodnom kraju, a mnogim turistima koji koriste upravo ovu najkraću dionicu kako bi putovali ka susjednoj Albaniji, sve te izazove sa kojima se susreću iz godine u godinu učinili još i manje. Ja zaista moram da iskoristim priliku, pored lokalnog stanovništva, da se zahvalim svim ljudima koji su u prethodnom periodu sa nivoa Uprave za saobraćaj dali doprinos i u dijelu projektovanja i u dijelu komunikacije sa mještanima, a na kraju i direktoru koji je stao iz ovog projekta i siguran sam da će izvođač radova, lokalna barska firma Putevi, dati maksimalan doprinos da se ispoštuje sve ono što jesu ugovorom definisani rokovi za završetak radova i da ćemo već početkom naredne turističke sezone biti u prilici da koristimo jednu trasu ovog puta koji će biti u punom kapacitetu rekonstruisani, a dalje pratiti sve ono što su preostali dijelovi realizacije ovog značajnog putnog pravca za opštinu Bar i za lokalno stanovništvo.